Pa poštovani građani, evo ponovo o financijama, vrlo slična priča kao juče o budžetu, ali u Crnoj Gori imamo nepouzdane podatke, ali za dva podatka, za dvije informacije možemo smatrati da su tačne. To je visina javnog duga i broj dva, deficit tekućeg računa. To su konstante. Iz godine u godinu imamo povećanje ovih parametara i javnog duga i deficita tekućeg računa. Vrlo interesantno, tu imamo rast, ali taj rast se negativno odražava i na privredu, i na ekonomiju, i na financije. Sve ostalo je nepouzdano. Od prosječne plate, evo malo prije smo čuli da je u Crnoj Gori bilo 190.000 zaposlenih prošle godine, a Mostar kaže imamo 270.000 aktivno radnog stanovništva. Meni, gospodine guverneru, za vas pitanje, koliko je onda nezaposlenost? Želim da mi konkretno odgovorite. Šta će biti sa deponentima Atlas banke, čiji su depoziti veći od 50.000 evra, odnosno za depozite za koje nije garantovala država? Da li će to poslati poruku tim deponentima da će oni biti opljačkani? Da li je takvo stanje u bankarskom sektoru dovelo do nepouzdanosti Crne Gore na stranim tržištima? Crna Gora je u aprilu mjesecu doživjela jednu nezapamćenu blamažu. Emitovala je 140 miliona evra državnih obveznica po kamati od 3% sa rokom dospijeća 5 godina. Znate li koliko ih je prodala? 25 miliona. 115 obveznica nije moglo da se proda. A sad, juče smo izglasali, odnosno parlamentarna većina izglasala zaduženje od 500 miliona evra i priča o nekim povoljnim kamatama sa Crnom Gorom. Malo ko hoće da trguje. Kako to tigar na Balkanu ima 3 puta veće kamate nego što je, na primjer, imala Srbija koja je dobila milijardu evra za milijardu evra kamatu 1,5%. Kako je to moguće, gospodine Fabris? Vi radite na ekonomskom fakultetu u Beogradu i želim da nam vi objasnite kako je to moguće, šta se to dešava sa ekonomskim tigrom. U prethodnih 12 godina u Crnoj Gori smo se zadužili oko 2,5 milijarde evra. A u tom periodu imali smo strane direktne investicije u iznosu, priliv stranih direktnih investicija u iznosu oko 8 milijardi i 700 miliona. To je znači u Crnu Goru je ušlo, što kažemo, živog novca oko 11 milijardi evra. A rast BDP-a je 2,5 milijardi. Kako? Kako to? Zar nije logično da rast BDP-a bude značajno veći? Kako mi od stranih direktnih investicija nemamo nikakve koristi, to pokazuje i deficit tekućeg računa, a osnovni činilac tog deficita je spoljno-trgovinska razmjena. Da vam, poštovani građani, radi vas, mi smo imali spoljno-trgovinski deficit 2015. godine 1.463.000.000, 2016. 1.657.000, 2017. 1.860.000 i 2018. 2.050.000.000. Konstantno po 200.000.000. A zar nije logika stranih direktnih investicija da se investira u realni sektor, u proizvodnju koja služi za izvoz? Zbog toga vas pitan šta, kako se može desiti 8,5 milijardi, 8 milijardi i 700 stranih direktnih investicija, a konstantni spoljno-trgovinski deficit sa ekstremnim rastom. Gospodine Žugiću, ako vi smatrate da su ovo stabilne financije, mada vrlo vješto, kroz izvještaj o financijskoj stabilnosti izričete neke dramatične riječi, dramatične pokazatelje, to vjerovatno, a ovdje pričate drugu priču, to vjerovatno vam služi kao alibi za jedno 10 godina. Kad neko to bude čitao, vi ćete naći dvije rečenice, evo vidite, ja sam unutar DPS-a upozoravao. Gospodine Žugiću,
da li je prva banka solventnija banka od Atlas banke? Da li je to pouzdana banka? Kako je, a mislim da ste vi obavljali neku funkciju u prvoj banci, možda predsjednik borda bi, kako je prva banka došla do kompletne imovine službe društvenog knjigovodstva? Kojim je to omogućio? Da dođu do kompletne imovine službe društvenog knjigovodstva. Bavi se i, znači, i rudnicima, i hotelima, taj biznismen koji upravlja našim životima. Želim da dobijem ove odgovore oko prve banke, a posebna je priča državne pozajmice, naš novac da dajete 11 puta po 1 milion da bi banka mogla da preživi. I mislite, gospodine Žugiću, da je to korektno? Uzimate novac građanima Crne Gore da bi se finansirale pojedine porodice. Vrlo je protiv. Đukanoviću, nemojte to da radite. Kolege čekaju da dobiju riječ.